počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 30. mart 2023. Ključevi za 9 stanova koji su izgrađeni u naselju Mire Brtka u Staroj Pazovi svečano su uručeni danas u opštinskoj zgradi. Opština Stara Pazova u saradnji sa Komesarijatom za izbeglice izgradila je do sada 169 stanova. 29 je dodeljeno socijalnim kategorijama na korišćenje, a 131 stan je otkupljen. Nakon javnog poziva za preostale stanove prijavio se veliki broj izbeglih lica, preko 140 sa nerešenim stambenim pitanjem, a 9 izbeglih porodica iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske rešilo je svoje stambeno stanje. Opština Stara Pazova preko regionalno stambenog programa pomaže ugroženim licima sa ove teritorije, rekao je predsednik opštine Đorđe Radinović prilikom uručenja ključeva. Porodice koje su dobile ove stanove na osnovu ugovora o zakupu koji je potpisan imaju mogućnost da već 1. oktobra podnesu zahtev za otkup stana. Program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za opštinu Stara Pazova za 2023. godinu i predlog odluke o izradi lokalnog akcionog plana za upravljanje migracijama do 2027. naći će se sutra na dnevnom redu Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici će razmatrati i izmene plana generalne regulacije Vojke, kao i nekoliko predloga o imenovanju novih članova upravnog odbora nekoliko javnih ustanova, kao i o prestanku mandata jednog odbornika usled smrti. Finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i obrazovanje Komisije za rodnu ravnopravnost kao posebnog stalnog radnog tela Skupštine opštine Stara Pazova do augusta sledeće godine također stoji među 10 tačaka dnevnog reda 28. sednice Skupštine opštine Stara Pazova, koja će početi u 10 časova. Slede vesti iz zemlje i regiona. Poslovne zajednice i privredne komore regiona okupljene u Komorski investicioni forum Zapadnog Balkana snažno podržavaju lidere Beograda i Prištine da što pre realizuju dogovore o normalizaciji odnosa, izjavio je predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež. Čadež je nakon sednice Upravnog odbora foruma održane u Skoplju rekao da bez stabilnog regiona i istinskog poverenja između Srba i Albanaca na čitavom Zapadnom Balkanu, kao i bez njegove brze integracije u Evropsku uniju, nema ekonomski uspešne i sigurne jugoistočne Evrope, ali ni stabilne Evropske unije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da Priština nema nameru da ikad dozvoli da se formira zajednica srpskih opština, da se zaklanjaju iza takozvanog Ustavnog suda, kao i da je jasna taktika da opet prevari Brisel. On je to napisao na svom Twitteru, a povodom izjave prištinskog ministra kulture, omladine i sporta Hajrulaha Čekua da je moguće formirati zajednicu srpskih opština koja se traži u aneksu implementacije dogovora sa Srbijom, ali da će ona odmah ići na razmatranje pred Ustavni sud gde će ponovo propasti. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović izjavila je danas na sastanku sa delegacijom Evropske investicione banke da je cilj Srbije racionalna potrošnja uz veću energetsku efikasnost i klimatski neutralan energetski sektor. Na sastanku koji je predvodila potpredsednica Lilijana Pavlova, bilo reči o izradi strateških dokumenata u energetici i podršci projektima u ovoj oblasti. Ministar turizma i omladine Husein Memić rekao je da je sa Aleksandrom Vučićem i Sinišom Malim razgovarao o dodatnim vaučerima za subvencionisani odmor u Srbiji. Dodao je da veruje da će oni biti odobreni tokom maja ili juna meseca. Naglasio je da je program subvencionisanog odmora vlada prvi put pokrenula 2015. godine i da je na taj način stimulisala srpske turiste da putuju po Srbiji. Ističe i da su, zahvaljujući toj politici, hotelijeri u Srbiji tokom i nakon pandemije koronavirusa uspeli ne samo da sačuvaju, već i poboljšaju svoj promet.
Sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održan koncert bandoneoniste Aleksandra Nikolića uz pratnju pijanistkinje njegove supruge Ivane Nikolić. U pitanju su osnivači čuvenog orkestra Beltango, koji više od 20 godina neguje tango muziku. Tako su i pred punim auditorijumom svirali čuvene tango kompozicije iz njihovog repertoara. Pridružio im se i Ljubinko Lazić sa tamburicom, koji je također bio član ansambla Beltango, a posebno oduševljenje publike izazvao je zajednički nastup tamburaškog orkestra sa tango umetnicima. Ovo je još jedan u nizu nastupa iz serijala koncerata klasične muzike koje jednom mesečno organizuju Centar za kulturu i magistar Ljubinko Lazić. Odbojkašice Jedinstva ostvarile su sinoć ubedljivu pobedu protiv ženskog odbojkaškog kluba Srem iz Sremske Mitrovice u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Prvi set je završen rezultatom 25-19 uz standardno dobru igru naših devojaka. Drugi set je također otišao u korist Jedinstva 25-11, kada domaći tim nije ni u jednom trenutku dozvoljavao da mu se gošće rezultatski približe, a kamoli da vode igru. U trećem setu je prvih nekoliko poena bilo izjednačeno sa obe strane, ali ubrzo Jedinstvo nastavlja u ritmu pobede i prepoznatljivom odličnom igrom stiže do 25-12 za konačnih 3-0. Revanš meč, druga utakmica četvrtfinala Superlige Srbije, odigraće se u subotu 1. aprila, ovog puta u Sremskoj Mitrovici, a meč počinje u 19 časova. Promenljivo oblačno i toplo sutra, vetar umeren do jak, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša od 17 do 23 stepena. Uveče i tokom noći, mestimično sa kišom i pljuskovima. I to je poslednja informacija u ovim vestima. Vama se zahvaljujemo na pažnji.